Bosna, to je jedna dobra zemlja. Kad plače, klobučaju kiseljaci, sagni se i pij, niko se ne ljuti. U Bosni ima jedna tišina, u toj tišini jedna njiva, u toj njivi obeharalo stablo. Zimi Bosna po svu noć srebrom zvoni. Bosna ima Bosanca, kad Bosanac liježe na počinak, on polahko glavu spušta da zemlju ne povrijedi. Bosna ima majku. Majka se popne na brdo iznad pruge, pa mahne mašinovođi. Majka mahne mašinovođi, a lokomotiva krisne. Bosna ima kuću. U toj kući živi starica. Njen osmijeh je ajet o džennetu. Izuj obuću kad prelaziš Koranu, Glinu, Savu i Drinu. Operi noge u rijekama. Bosna je čilimom zastrta.